Dobro jutro, poštovani gledalci, počinje jutarnji dnevnik. Najviše glasova na parlamentarnim izborima u Srbiji osvojila je lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, za koju je glasalo 46,6% birača, pokazuje procena rezultata glasanja koju su objavili Ipsos i CESID na osnovu 65,1% obrađenog uzorka. Prema tim podacima, na drugom mestu je koalicija Srbija protiv nasilja sa 23% glasova. Na trećem mestu je lista Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije, za koju je glasalo 7% birača. Prema njihovoj proceni, cenzus su prešli samo još koalicija NADA sa 4,8% glasova i Mi glas iz naroda sa 4,7% glasova, dok su Zavetnici i Dveri ostali ispod crte. U parlament Srbije će svakako ući i stranke nacionalnih manjina koje ne podležu izbornom pragu od 3%. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je na izborima u Beogradu nesumnjivo najviše glasova osvojila izborna lista Srbija ne sme da stane, okupljena oko Srpske napredne stranke, ali da će naredna gradska vlast zavisiti od toga sa kim odluči da ide lista Mi glas iz naroda Branimira Nestorovića. Govoreći o Narodnoj stranci, kazao je da su ostvarili bolji rezultat nego na republičkom nivou, ali nedovoljan za gradski parlament. Predsjednik Srbije iz sedišta SNS-a pohvalio se jakom podrškom Srba sa Kosova, listi koja nosi njegovo ime čak 74,2%. Lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić poručio je iz izbornog štaba da nisu zadovoljni rezultatima i da prema njegovom ličnom mišljenju treba naći novog lidera SPS-a. Nosilac liste, dr. Branimir Nestorović, Mi glas iz naroda, rekao je da su, iako im niko nije davao šanse, ušli u krug 4-5 najjačih partija, ali je odbacio mogućnost saradnje sa listom Srbije protiv nasilja, ali i Srpskom naprednom strankom. Predsjednik stranke za demokratsko delovanje Šaip Kamberi potvrdio je medijima da je dobio mandat u Skupštini Srbije i tom prilikom poručio da je time data jasna poruka da Preševska dolina želi saradnju sa Kosovom, a ne konfrontaciju, piše reporteriji. Srbi sa Kosova glasali su u Raški, Tutinu, Vranju i Kuršumliji, u zavisnosti od okruga u kome žive. Na glasanje se išlo organizovano autobusima, ali i privatnim automobilima. Već oko 7 sati iz Gračanice krenulo je put Kuršumlije, 10 automobila i 2 autobusa. Građani su našoj ekipi rekli da se nadaju boljitku i da će situacija na Kosovu biti poboljšana. Da idemo u Raču da glasamo. A očekujemo nešto bolje da se promeni, očekujemo promenu. Što očekujete? Pa sve najbolje, kažem pravo. Najbolje ih. Nek bude taj bir, nek se dogovore Srbi i Albanci, ono što treba da se dogovore, to bi bilo najsrećnije za ceo svijet i za sve, sav narod. Iskreno da kažem. Zato idem da glasam. A za koga ću glasati, to je moj izbor. Očekujem sve najbolje da se sredi situacija na Kosovo, da malo se opameti i Vučić i Kurti, da živimo kao što smo živjeli u bratstvu i jedinstvu. Za razliku od ranijih godina, kada se na Kosovu za srpske izbore organizovalo prikupljanje glasova, poslednja dva procesa organizuju se u Srbiji, sa čime se ne slažu naši sagovornici. Pa teško, nama bi mnogo lakše bilo. Znači ovdje da glasamo, zašto bi putovali, zašto bi išli, maltretirali se, gužve i sve. Znači mi smo isto građani, ovdje bi mogli da glasamo. Pa ne bi trebalo to da se desi, to bi trebalo da bude izbori ovdje. To je ipak međunarodno pravo svih ljudi zašto u ovom svijetu i onda bi trebalo stvarno da bude ovdje, ali šta će? Trebalo bi, ne razumi se u politiku, ali trebalo bi, kao u Ameriku, kao u Nemačku, kao ovo, trebalo bi i ovdje. Nije bilo mogućnosti se ovdje održe. Razumemo neku ruku, isto drugu ruku mi je isto krivo zato što ne mogu na svom biračkom mjestu da izađem da glasam. U zavisnosti od okruga u kom žive, birači sa Kosova glasaju u Kuršumliji, Vranju, Raški ili Tutinu, jer vlada Kosova nije dozvolila otvaranje biračkih mjesta u srpskim sredinama na Kosovu, jer kako je saopšteno, nije postignut dogovor sa vladom Srbije. Građani Severne Mitrovice, Zvečana i Leposavića glasali su u Raški.
Današnji dan i u Leposaviću je protekao u znaku parlamentarnih izbora u Srbiji. Više hiljada punoletnih stanovnika ove opštine ostvarilo je svoje pravo glasa, glasajući u rudnici i selu Kaznoviće. Po podacima Republičke izborne komisije, pravo glasa u opštini Leposavić ima 9661 birač i glasanje se odvijalo na dva biračka mesta. Ono što se moglo videti u ranim jutarnjim časovima, deo glasača iz Leposavića je put Rudnice i Kaznovića krenuo organizovano sa više desetina autobusa, dok su se mnogi put Jarinja uputili privatnim automobilima. Iz tog razloga, tokom čitavog dana zabeležene su velike gužve, te se na prelazu formirala kolona duga nekoliko kilometara i čekalo se više sati u oba pravca. Glasanje je proteklo bez incidenata, a duž Ibarske magistrale prema Jarinju zabeleženo je prisustvo većeg broja pripadnika specijalnih jedinica kosovske policije, kao i veći broj saobraćajnih patrola. Centralna izborna komisija Kosova će danas odgovoriti predsjednicima Skupština opština Severna Mitrovica, Leposavić i Zubin Potok. To je za Gazeta Ekspres potvrdio portparol CIK-a Valjmir Eljezi. Tokom današnjeg dana uputit ćemo zvanične odgovore na dva zahteva koja su od CIK-a zatražila trojica predsjednika Skupština opština, i to iz Leposavića, Severne Mitrovice i Zubinog Potoka. Naravno, sadržaj odgovora ćemo i objaviti, rekao je Eljezi, a u pitanju su zahtevi nakon što im je grupa Srba podnela zahteve za smene gradonačelnika, kazao je Eljezi. Bio je ovo dnevnik, hvala na pažnji i prijatno uz nastavak jutarnjeg programa. Sledi prognoza vremena. U ponedeljak ujutru mestimično slab mraz, po kutlinama reka magla. Tokom dana malo do umereno oblačno i toplije sa sunčanim intervalima, osim u mestima gde se magla bude duže zadržala tokom dana. Vetar slab u većini krajeva zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od minus 4 stepena do nule. Maksimalna dnevna od 8 do 11 stepeni Celzijusove skale. Najtopliji grad na Kosovu biće Peć sa prognoziranih 11 stepeni. U Prištini minimalna temperatura minus 3, maksimalna dnevna 8 stepeni.